Rešila su tokom prošle godine preko 90% predmeta, iako ih je manje nego ranije. U advokatskoj komori smatraju da broj sudija nije dovoljan, iako je postignut dobar rezultat. Nekada 29, a sada 15 sudija uspjelo je da reši u prosjeku preko 300 predmeta tokom prošle godine, što je prema rečima vršioca funkcije predsjednika ovog suda značajan uspeh. Osnovni sud u Užicu je ukupno imao u radu 28.715 predmeta. Od tog broja 12% predmeta su predmeti preuzeti iz ranijih opštinskih sudova Užice, Bajina Bašta i Čajetina. Od ukupnog broja ovih predmeta rešeno je 82,5%, znači svih predmeta koji su bili u radu i ovih preuzetih i onih koji su pristizali i ulazili u rad sudijama. Analiza ovoga izveštaja pokazuje da je savladavanje priliva bilo 94%, a to znači da su sudije u tom procentu radile po predmetima onako kako su ih zaprimali u rad. Izuzetno je visoki ukupan kvalitet suda u procentu od 99,24%. I prema analizi Višeg suda u Užicu, koji pravi analizu o radu sudova sa svog područja, a koji izveštaj je već dostavljen Apelacionom sudu Kragujevac, stoji da je Osnovni sud u Užicu u izveštajnom periodu dobro radio. Osim krivičnih sudija ovog suda počele su da rešavaju i građanske predmete. Planiraju da reše sve predmete starije od 5 godina kako bi se oslobodili zastarelih predmeta, što je u skladu sa očekivanjima partnera iz USAID-a u okviru programa podele vlasti u Srbiji. Znamo da mišljenje javnog mnenja u Srbiji je takvo da nam govori da građani ne razumeju baš najbolje kako sudski sistem funkcioniše i da mu ne veruju u potpunosti. You have just heard from President Janković a statistic that probably surprises most people. Vi ste upravo od predsjednice Janković imali priliku da čujete statistiku koja bi najverovatnije većinu ljudi iznenadila. That is that well over 90% of all the cases filed in this court have been finished within 1 year. A to je činjenica da preko 90% predmeta koji su se pojavili u sudu tokom prošle godine su tokom prošle godine i rešeni. And that was done in 2010 with fewer judges than this court had before that. A to je urađeno 2010. godine, znači u godini kada je sud imao manje sudija nego što ih je imao ranije. Sama reforma pravosuđa dobro je pripremljena. Došlo je do promjena na bolje, ocenjuju advokatskoj komori, ali smatraju da je mali broj sudija trenutno preopterećen radom. Nijednog momenta ne dovodim u pitanje ažurnost, rad i napor koje trenutno sudije Osnovnog suda u Užicu ulažu u domenu svog posla koje imaju. Podsjetit ću da je pre ove reforme pravosuđa na teritoriji 3 opštinska suda, koja sad obuhvata Osnovni sud Užica, bilo 29 sudija, ako je moj podatak tačan. Taj podatak, sada imamo 15 sudija, znači broj sudija je prepolovljen. Mislim da tako mali broj sudija za ovu teritoriju ne može da radi ažurno koliko je to radio prethodni broj sudija. Naravno da taj broj sudija, opet ponavljam, uz njihovu veliko angažovanje ostvaruje određene rezultate, ali to nije u skladu sa onim što se očekivalo nakon reforme. Osnovni sud potpisao i protokol o saradnji sa poštom u Užicu radi ubrzanja sudskih postupaka i smanjenja broja starih predmeta. Na ovaj način pošta pomaže blagovremene i uredne dostave sudskih pismena u seoskim sredinama.